Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Radovi na izgradnji drugog mosta preko Save kod Ostružnice počeli su danas u prisustvu premijera Aleksandra Vučića, koji je simbolično nabacio beton na ploču koja će biti ugrađena u temelje mosta sa Surčinske strane. Ovaj most na reci Savi gradi Vlada Republike Srbije. Mostovi ne spajaju samo dve obale, već i sve naše ljude. U slavu mira, sloge i dobre volje među građanima, piše na ploči. Početku radova prisustvovala je i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović. Ukupna vrednost radova je 3,57 milijardi dinara, a finansiraće se sredstvima kredita Evropske investicione banke pod veoma povoljnim uslovima. Most u okviru obilaznice oko Beograda trebalo bi da bude završen do marta 2018. godine, biće dugačak gotovo 2 km i biće izgrađen paralelno sa postojećim mostom u okviru izgradnje druge trake autoputa na obilaznici oko Beograda. Povodom praznika Bogojavljenje u Starim Banovcima održano je plivanje za časni krst. Drugu godinu za redom organizuje se ovo takmičenje u Dunavu, nedaleko od hrama prenosa moštiju Svetog oca Nikolaja, gde je pre toga liturgiju služio episkop Sremski Vasilije. Od 33 učesnika najbrži je bio Danilo Vučinić iz Novih Banovaca, kome je osim ove počasti uručen i pozlaćeni krst kao nagrada, dok je drugim učesnicima predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović dodelio medalje. Predvođen konjanicima, časni krst je fijakerom prevezen iz hrama Svetog Vasilija Ostroškog iz Novih Banovaca do crkve u Starim Banovcima, gde je formirana litija koja se uputila ka plaži na Dunavu, na kojoj je episkop Sremski Vasilije pre plivanja za časni krst osveštao reku. Na sastanku Privrednog saveta opštine Stara Pazova u proširenom sazivu pod nazivom Privreda ima reč predstavljene su mere za oporavak privrede i ulaganja. Tamara Jurenić, posebna savjetnica ministra privrede Republike Srbije, istakla je da su novim zakonom o ulaganjima izjednačeni domaći i strani investitori i preduzetnici i da su mala i srednja preduzeća okosnica privrede. Stoga je Ministarstvo privrede u vidu veće podrške izdvojilo u ovoj godini, koja je proglašena za godinu preduzetništva, značajna sredstva za te namene kroz brojne programe i projekte. Imajući u vidu da je značajan faktor razvoja privrede infrastruktura, opština Stara Pazova je u fazi realizacije nekoliko važnih projekata, rekao je predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, od kojih je istakao spajanje dva autoputa i povezivanje koloseka železnice sa industrijskim zonama u opštini. Obezbeđivanje kadrova takođe je jedan od bitnih segmenata za razvoj privrede, u čemu veliku ulogu ima saradnja škola sa preduzetnicima, na što se u prezentaciji osvrnuo direktor tehničke škole u Staroj Pazovi Lazar Đukić. Bilo je pitanja, ali konkretnih rešenja od strane brojnih preduzetnika i svih grana privrede, ali i poljoprivrednika. Hram prenos moštiju Svetog oca Nikolaja iz Vojke na predlog veroučitelja Svetogora Sandića, a uz blagoslov Srpske pravoslavne crkve, poklonio je danas osveštanu ikonu Svetog Nektarija Eginskog vojačkoj ambulanti. Sveti Nektarije Eginski, koji se upokojio 1920. godine, bio je naš savremenik, koji nije toliko poznat u narodu, rekao je Mihajlo Živković, student teologije, prilikom uručenja poklona, istakavši da je crkva ovim poklonom htela da ukaže na to da ljudi treba da veruju i da je svaki problem rešiv. U zahvalnost za ikonu koja od sada krasi hol vojačke ambulante, direktor Doma zdravlja dr. Aleksandar Omerović je izrazio nadu da će sve ambulante u opštini imati neko duhovno obeležje. Prva ovogodišnja izložba u galeriji u Centru za kulturu je i prva samostalna Mire Ćosić iz Stare Pazove. Mira Ćosić je članica Udruženja likovnih umetnika Stara Pazova i dobitnica prve nagrade u slikarstvu na godišnjoj izložbi Udruženja 2014. godine, a za svoje prvo predstavljanje publici izabrala je dekorativne stolne lampe od drveta koje mogu da se posmatraju kao skulpture, tako s jedne strane predstavljaju značajni dekorativni detalj, a s druge strane omogućavaju osvetljenje prostora. Publika može da ih u Pazovačkoj galeriji pogleda do 3. februara. Vreme će sutra biti vedro i veoma hladno sa mrazom. Tokom dana sunčano i malo toplije. Vetar slab jugozapadni. Minimalna temperatura -7, a najviša dnevna 3 stepena Celzijusa. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program. Doviđenja.